Christine Lagarde, direktorica Mednarodnega denarnega sklada, na vprašanje, ali jo kaj teži trpljenje grških državljanov. Ne. Pomislim na majhne otroke iz šole v majhni vasici v Nigru, ki so deležni 2 ur pouka na dan, ki si po 3 delijo en stol in ki si srčno želijo izobrazbe. Neprestano mislim na njih, ker menim, da potrebujejo še več pomoči kot ljudje v Atenah. In kako naj se Grki poberejo iz krize? Tako da plačajo davke. Kaj pa volitve? Nekdo je nekoč rekel, da če ljudstvo ni zadovoljno z vlado, je treba pač zamenjati ljudstvo. 16. letnik Delavsko-pankrske univerze. Letošnja tema: dvojna kriza evrointegracij. Na ovom uvodu, kojeg sam djelomično i razumio. Dakle, ova tema socijalizacija banaka je zapravo, očito dakle, ja ću govoriti na hrvatskom, pa ispričavam se zbog toga, naime zbog svih nerazumljivosti koje mogu iskrsnuti u ovim multijezičnim komunikacijama. Dakle, ova tema socijalizacija banaka, to je ono što sam zapravo dogovorio sa organizatorom i to je nešto što me zapravo neposrednom igrom slučaja interesira, ne zapravo primarno na teorijskoj razini, iako naravno i na toj, koliko zapravo na praktičnoj razini. Naime, ovo pitanje o socijalizaciji banaka se u Hrvatskoj danas ispostavilo kao jedno neposredno praktično pitanje. O čemu je zapravo riječ? Kao što je poznato, u proteklom periodu, dakle, u Hrvatskoj je došla do, kao i zapravo u drugim zemljama jugoistočne Europe, je došla do trenda sve veće zaduženosti kućanstava i to sve veće zaduženosti u stranoj valuti. Osobito u hrvatskom slučaju, kao i u slučaju još nekoliko zemalja, zaduženosti u švicarskom franku. I u tom smislu je od početka krize zapravo ta kriza švicarskog franka, odnosno kućanstava zaduženih u švicarskom franku, je dakle eskalirala. Gotovo 80.000 ljudi je zapravo neposredno pogođeno tom krizom. Tako da, u nedostatku druge reakcije, dužnici su se skupili oko jedne udruge koja je dobila ime Udruga Franak, po istoimenoj valuti. I ta je udruga zapravo, ta organizacija je dakle krenula ka sasvim konkretnim koracima koje je potrebno poduzeti, dakle, da bi se promijenio, da bi se fundamentalno dakle transformirao odnos između dužnika i vjerovnika u zemlji. I u tom smislu, dakle, već kada se kreće u razmatranje odnosa dužnika i vjerovnika, ulazimo dakle u pitanje dakle regulacije bankarskog sustava. I samo ovo pitanje, dakle, socijalizacije banaka dolazi, ja bih rekao, samo po sebi. Od samog početka, dakle, djelovanja te udruge su se ispostavili sasvim konkretni problemi, za koje ukratko možemo reći da su to problemi jedne silne utjecajnosti i silne moći bankarskog sustava koji u određenom smislu, dakle, uspijevam i barem je dakle imao tu sposobnost do sada da dakle usmjerava politiku, regulatornu politiku prema interesima koje on zastupa, odnosno prema vlastitim interesima. I čini mi se da je isključivo na leđima ove doista izražene krize, da se dakle isključivo na toj pozadini krenulo sa određenim tipom dakle, pokušaja nove regulacije bankarskog sustava. Naime, ono što se dogodilo u zadnjih 2 godine jest da je udruga Franak je dakle tužila 7 najvećih banaka u Hrvatskoj i taj je postupak u tijeku. Dakle, ročišta su parnica trenutno je u tijeku. Razlog za tužbu je naprosto bio taj što su banke u Hrvatskoj koristile specifične mehanizme,
dakle, kombinaciju valutne klauzule i varijabilne kamatne stope, čime je čime su dakle dužnici dovedeni na jedan netransparentan način u veoma tegoban položaj. I budući da je pritisak bio takav i strukture koje se bave regulacijom su se napokon pokrenule i ono što je dakle sada aktualno u zemlji jest dakle rasprava, javna rasprava o zakonu o kreditnim institucijama, dakle rasprava o tome kako bi zapravo trebao izgledati taj novi zakon o kreditnim institucijama. To je s jedne strane, s druge strane također istovremeno se postavlja pitanje nepostojanja zakona o osobnom stečaju u Hrvatskoj, što je naravno u minudovskim periodima zapravo se ne vidi kao problematično, međutim u trenucima krize to je izuzetno problematično za dužnike koji naprosto su u izuzetnom teškom položaju i koji je u tom smislu bezizlazan jer se njihove otplate naprosto perpetuiraju i njihova dugovanja se usprkos vremenskom protijeku u stvari povećavaju umjesto da se smanjuju. I to je dakle ukratko sažeto ono o čemu je zapravo riječ kada se govori o u hrvatskom kontekstu, kada se govori dakle o ovom pitanju potrebe da se bankarski sustav regulira, odnosno da se iznađe nekakav novi regulatorni okvir i to je, kada bi se nešto od toga ostvarilo, to bi naravno bio izuzetno veliko postignuće s obzirom na prilično regresivan, manjkav regulatorni i politički okvir unutar kojeg su se dakle dužničko-kreditni odnosi odvijali u proteklih recimo desetljeća do dva. Međutim, iz pozicije suvremenih rasprava na ljevici, čak i ovo o čemu je dakle ovdje riječ, čak dakle i takav pokušaj da se i kroz pravna sredstva i kroz različite momente utjecaja na javnu raspravu da se na neki način promijeni odnos dužnika i vjerovnika, dakle iz pozicije suvremene ljevice ja bih rekao da je to još uvijek nedostatno, u smislu da su zahtjevi, odnosno neki oblici normativnog momenta u ljevom diskurzu zapravo usmjereni ne samo na tek ovo pitanje regulacije, odnosno na nove regulacije, nego na temeljnu promjenu ne samo dužničko, dakle odnos između kreditora i dužnika, nego na temeljnu promjenu funkcioniranja bankovnog sustava. Ja mislim da u tom kontekstu možemo razlikovati ove pokušaje re-regulacije od nešto složenijeg i politički zahtjevnijeg, na svaki način tehnički svakako zahtjevnijeg, istovremeno pitanja socijalizacije banaka. Dakle, ovo pitanje regulacije bankarskog sektora je svakako složeno i zahtjeva izuzetno veliki napor da bi se makar i mali napreci u tom smislu ostvarili. Međutim, problem socijalizacije banaka koje se pojavljuje obično u ljevoj literaturi, dakle u nekim raspravama na ljevici, još zahtjevnije. I sad, ono što zapravo bi u tom smislu trebalo pogledati jest što bi bio zapravo sadržaj tog zahtjeva za socijalizacijom banaka i do koje mjere je on u ovom trenutku politički plauzibilan ili možda drugačije rečeno na kojoj razini se on pokazuje kao politički plauzibilan ako na jednoj. Ono što dakle mislim da treba istaknuti je da ovaj hrvatski slučaj koji sam naveo, dakle visoka zaduženost kućanstava i onda k tomu još visoka zaduženost u stranoj valuti, pa još navrh toga visoka zaduženost u švicarskim francima, to nije samo karakteristika Hrvatske, odnosno to nije hrvatska posebnost. Veoma slični procesi se dakle događaju i u drugim postsocijalističkim zemljama. I kada bi zapravo gledali određeni oblik pozadine tih procesa, čini mi se dakle da bi cijeli taj
fenomen prezaduženosti trebalo sagledati u okviru koji je, mislim, ovdje već dobro poznat, dakle u okviru takozvane financijalizacije, procesa financijalizacije. I u tom dakle, teorijskom okviru mislim da treba istaknuti u kontekstu, dakle, rasprave o mogućem obrtanju načina na koji se do sad razmišljalo o re-regulaciji, odnosno socijalizaciji bankarskog sustava. Dakle, u tom kontekstu treba istaknuti dvije činjenice kao, možemo reći, ishodišni moment. Prva koja mi se čini da je bitna jest činjenica transformacije samog bankarskog sektora, odnosno samog poslovanja banaka u proteklih nekoliko desetljeća. To je, dakle, jedna stvar. I s obzirom na tu transformaciju bankarskog sektora koju treba uzeti u obzir, čini mi se da postoje određene posljedice na način na koji se, dakle, i same te transformacije, postoje posljedice na način na koji se provodi monetarna politika, i čini mi se da sve slabosti monetarne politike danas i u tom smislu središnje bankarstva danas su povezane sa tom transformacijom bankarstva, odnosno sa tim procesom financijalizacije. Dakle, držim da je većina ovdje, s obzirom slušatelja, dakle, ovdje s obzirom na kontinuiranost izlaženja raznih publikacija, upoznate sa samim pojmom financijalizacije, pa ga u tom smislu, mislim, ne treba dodatno objašnjavati. Ono što bih, dakle, htio ipak nešto detaljnije možda opisati jest što razumijem pod ovim pojmom, odnosno pod ovim konceptom transformacije bankarstva. Dakle, naprosto je riječ o činjenici da se onaj tradicionalni oblik bankarskog poslovanja, prikupljanja depozita i plasiranja kredita, da se on, dakle, u određenom smislu izmijenio. I bazično, kada bi stvari jednostavnosti radi morali svesti na bitno, mislim da možemo reći da se kroz različite postupke sekuritizacije, dakle, razvojem novih strukturiranih financijskih proizvoda, promijenio naprosto financijski krajolik. Sekuritizacija, naravno, ovdje podrazumijeva ili u ovom klasičnom smislu transfer kreditnog rizika na druge pravne osobe, ali na druge institucije. Ili se u slučaju takozvane sintetske sekuritizacije zapravo odvija, koje, dakle, se oslanja na različite oblike financijskih derivata, se odvija, odnosno omogućava se smanjenje rizičnosti aktive pojedinih banaka, tako da banka može primjerice održavati primjerice propisanu razinu adekvatnosti kapitala i tako dalje, a svejedno sudjelovati u tim zapravo visoko rizičnim poslovima. I u tom smislu, ono što smo gledali u proteklih desetljeća, mislim i u zemljama, pritom mislim i u zemljama naprednog kapitalizma i u zemljama periferije, jest da su banke, dakle, iskoristile te takozvane financijske inovacije u borbi za, prije svega, što veće profite, pa onda što veće tržišne udjele i zapravo što veći politički utjecaj. I tako su, tako da su, osim što su primjerice koristile sve ove navedene nove načine poslovanja za svoje klijente, u određenom momentu su, dakle, počele koristiti i slične postupke za vlastiti račun. Dakle, u tom smislu na institucionalnoj razini možemo vidjeti, da tako kažem, proliferaciju, širenje različitih novih institucionalnih formi, dakle, različitih oblika fondova, tu su subjekti posebnih namjena, različiti fondovi rizičnog kapitala ili hedge fondovi itd. Dakle, jedan sasvim novi teren, jedan sasvim novi krajolik koji, recimo, iz pozicije 50-ih godina u zemljama naprednog kapitalizma bi svakako izgledao čudno. I to je, čini mi se, ovako ukratko opisano, to bi bio, dakle, sadržaj te takozvane transformacije bankarstva, dakle, premještanjem poslovnih aktivnosti iz ovog spomenutog segmenta prikupljanja depozita i kreditnih plasmana u poslove
dakle ne depozitarne poslove, ulaganje u različitu vrstu financijske imovine, bilo za klijente, bilo za, za vlastiti račun. To je do određene mjere promijenilo naravno posljedično i odnose između klijenata i banaka. Dakle, onaj model, klasični bankarski model koji, koji bi se mogli nazvati zadržavanje kredita do dospijeća, to je ono što je u većoj ili manjoj mjeri ostavljeno sa strane. To dakle rade još neke recimo male banke na, na zapadnim tržištima, a dakle ove novi postupci sekuritizacije su omogućili im razno dakle zaobilaženje tog rizika koji je prisutan u, u dakle u tim dugoročnim dugoročnim kreditnim poslovima, primjerice hipotekarnim ili hipotekarnim poslovima ili izdavanjem stambenih kredita. I ono što je dakle u tom smislu bitno je, mislim da usprkos razlikama, da su spomenute tendencije, odnosno spomenute nove poslovne prakse su doprinijele podjednako i u zemljama naprednog kapitalizma i na periferiji, još užoj ili možemo reći po učincima još izraženijoj povezanosti između ponude kredita i poslovnog ciklusa. I odnosno, drugače rečeno, aktivnosti banaka su u tom smislu postale izraženo prociklične. To jest, možemo to bi drugače rečeno, reći, dakle, kreditiranje nefinancijskih poduzeća, ali onda u ovo posljednje vrijeme i kućanstava, je bilo veoma izdašno u onom periodu prosperiteta. Dakle, za zemlje jugoistočne Europe to je negdje period od 99. 2000. do 2008. Dakle, u tom periodu su, je kreditna ekspanzija bila dakle veoma prisutna, dok su se banke u krizi naravno povlačile i s time da se naravno u krizi događao pad, odnosno nova procjena kvalitete kreditnih plasmana i u tom smislu jednom kada je ustanovljeno da je zapravo riječ o padu kvalitete kreditnih plasmana, tu je onda naravno slijedila i reakcija u smislu novih rezervacija za loše kredite i naravno smanjivanja kreditne ponude. Dakle, mogli bi ovo još dalje opisivati, ono što je poanta ovdje je da imamo dva zapravo suprotna smjera. S jedne strane, dakle, rezervacije i korekcije vrijednosti plasmana idu u jednom smjeru u trenutku krize, dok gospodarska aktivnost ide u drugom smjeru, odnosno ta dva smjera se ne poklapaju, dapače, kada dođu u neposredni kontakt, oni zapravo čine krizu, odnosno ovaj period recesije još izraženijim. I to onda možemo, ako je potrebno, vidjeti na primjerima kućanstava. Dakle, možemo vidjeti i u zemljama naprednog kapitalizma, ali i u zemljama periferije gdje nije zapravo ovaj moment sekuritizacije hipotekarnih kredita bio prisutan. Svejedno možemo vidjeti dakle ovu blisku povezanost između kolaterala, dakle rasta vrijednosti kolaterala i rasta kredita, odnosno kreditne ekspanzije. Dakle, možemo vidjeti tu uspostavljanje te kreditno-nekretninske spirale, pri čemu dakle je sama ekonomska aktivnost zemlje pokazuje veoma visoku ovisnost o urednim otplatama kredita. Tako, dakle, čak i u ovim, recimo to tako, zemljama sa ne baš razvijenim tržištima kapitala, poput Hrvatske, u jednom trenutku smo imali, dakle, priliku vidjeti kraj kreditne ekspanzije, koji je za sobom zapravo doveo i kraj ekspanzije građevinske industrije, koja je bila neposredno vezana za kreditnu aktivnost banaka, i to je onda povratno u drugom koraku imalo strahovite posljedice za privredu, dakle, s obzirom na veliki udio samog građevinskog sektora u društvenom proizvodu. To su dakle nekakve bazične tendencije koje su u različitim artikulacijama onda u tom smislu prisutne i u zemljama naprednog kapitalizma i na periferiji.
Naravno, postoje sasvim specifične razlike, možemo o njima još nešto reći kasnije u raspravi. Uglavnom, ono što treba razumjeti u ovom smislu je da se dakle kriza prelila, dakle ova mogućnost prelijevanja krize je neposredno vezana uz dakle te nove financijske proizvode i postupke sekuritizacije. I naravno da je sa razvojem tih strukturiranih financijskih proizvoda stvorena dakle osnova za prijenos rizika na različite institucije izvan matične zemlje, dakle na sve one institucije koje su povezane unutar globalnog financijskog tržišta. I ono što je dakle tu osobito bitno za razumijevanje transformacije bankarstva, taj moment koji ne mogu dovoljno istaknuti, jel? Jest činjenica dakle, da je razvoj tih novih financijskih proizvoda, financijske inovacije, dakle, stvorila osnovicu, koliko je ona robustna, to je naravno sasvim drugo pitanje, ali stvorena je osnovica za prikupljanje nove likvidnosti, dakle za povećavanje financijske poluge, što se dakle, onda u konsekvenci prevodilo u kreditnu ekspanziju i što se onda u konsekvenci prevodilo u jedan oblik privrednog rasta u ovom periodu prosperiteta. Naravno, taj rast je imao unaprijed upisan rok trajanja, ali to je sasvim druga priča. Kad kažem da je imao upisan rok trajanja, to naprosto znači da je unaprijed već bila samom logikom ekspanzije bila stvorena i osnova za predvidljiva, ja bih gotovo rekao, predvidljiva osnova za isto tako naglo povlačenje te iste novostvorene likvidnosti u nešto promijenjenim uvjetima, konkretno primjerice za hipoteka na tržištu uvjetima pada cijene nekretnina i onda su se naravno te posljedice osjetile i na cjelokupnu ekonomiju. U svakom slučaju, ta kreditna ekspanzija i zapravo uvjeti viška likvidnosti na tržištima se mogu opisati kao jedan oblik procikličnih kapitalnih tokova koji su imali dakle sasvim određenu ulogu u kreiranju tog privida dakle ekonomskog rasta i u zemljama naprednog kapitalizma i na periferiji. S obzirom na činjenicu da sada postoje financijska tržišta koje su otvorena i za nefinancijska poduzeća s jedne strane i da postoje dakle razni novi oblici financijskog proizvoda za kućanstva, banke su se postepeno okretale dakle od svoje klasične ili tradicionalne uloge servisiranja potreba poduzeća, dakle dostavljanja onog novčanog kapitala o kojem je pisao Marx, sve su se više okretale prema kućanstvima. Pritom naravno ne treba zaboraviti da je razvoj tih novih financijskih institucija u određene mjere onda povratno i transformirao i kućanstva. Dakle, ako zamislimo dakle bilancu kućanstava kao imovinu i obveze, vidimo dakle da se prosječno kućanstvo na drugačiji način odnosi prema svojim obvezama, to su sad različiti oblici dugova, ali također i struktura imovine se do određene mjere promijenila, neka kućanstva s obzirom na svoju klasnu lociranost sada imaju neke nove oblike financijske imovine, bilo da je riječ o dionicama ili udjelima u različitim fondovima. Tu su naravno onda dodatno udjeli u mirovinskim fondovima, tamo gdje je dakle ova reforma koja ide prema kapitalizaciji mirovinskog sustava zapravo uspjela. I tu je naravno nekretnina koja još uvijek, barem u zemljama jugoistočne Europe, koja još uvijek čini zapravo najznačajniju odrednicu neto vrijednosti kućanstva. Dakle, u svakom slučaju, nešto se promijenilo u tom međuodnosu kućanstava i bankarskog sustava i ono što zapravo treba u tom smislu istaknuti jest dakle, taj moment procikličnosti
I ono što je za taj oblik politike poslovanja karakteristično, kontinuirano postepeno stvaranje fragilnosti privrede, koja se onda može, dakle, locirati za svaku pojedinu ekonomsku jedinicu. Istovremeno, kada je riječ, dakle, o bankarskom sustavu i o odnosu banaka spram središnje banke, čini mi se da, ako treba naglasiti bitnu promjenu koja je također u ovom istom periodu zadesila taj odnos između središnjih banaka i poslovnih banaka, jest sve veća nemogućnost dakle središnjih banaka da djeluju dakle kontraciklično na promjene koje smatraju da su štetne za privredu. Sad, u najkraćim crtama rečeno, opet možemo to dalje razmatrati u eventualnoj diskusiji, u najkraćim crtama rečeno, s obzirom na nove oblike financijske imovine i nove igrače na financijskim tržištima, ova klasični instrumentari središnjeg bankarstva koji je usmjeren na depozitarne agencije više jednostavno nije bio dovoljan da bi se provela efektivna kontraciklična politika, čak i kada su dakle u nekim rijetkim momentima središnje banke odustajale od svojeg zapravo bazičnog monetarističkog mandata ili misije. Primjerice, u Hrvatskoj su 2005. pokušane, središnja banka je pokušala uvesti neke prudencijalne mjere, jer je bilo već očito da se ekonomija pregrijava. Poslovne banke, nakon 2000. privatizirani, konsolidirani sektor privrede je veoma lako uspio zaobići te regulatorne mjere. Dakle, kao što u slučaju odnosa banaka i klijenata postoje na veoma asimetrični odnosi, u smislu da banke imaju čitav niz instrumenata osiguranja na raspolaganju. Jednako tako, u odnosu s poslovnih banaka i središnje banke, tu postoji opet čitav niz načina da se razni oblici regulatornog pritiska zaobiđu, da se dakle potkopaju i onako rijetki napori središnjih banaka. I u tom smislu, čini mi se dakle da ovo pitanje socijalizacije banaka, koje bi dakle trebalo ići korak dalje od ovog momenta uvjetno rečeno puke regulacije. Dakle, mislim da nijedna pozicija na ljevici neće biti zadovoljna ako naprosto kažemo da se stvari trebaju bolje regulirati. Dakle, ako treba otići korak dalje od toga, onda tu naravno nastaju problemi, jer sada ovaj tradicionalni zahtjev za socijalizacijom bankarskog sustava postaje nešto složeniji. Dakle, zahtjev za socijalizacijom bankarskog sustava nije nov, on je već, možemo reći, dugo vremena na barem ovako nominalno na lijevoj agendi. Međutim, stvari su se sa ovom transformacijom koju sam pokušao ovako ukratko opisati, stvari su se ponešto promijenile i u tom smislu taj zahtjev mora biti na drugačiji način artikuliran. Ono što u tom smislu možemo reći jest, kada razmišljamo danas o mogućim pravcima razmatranja problema socijalizacije banaka, čini mi se dakle da tom problemu možemo pristupiti na dvije razine. Prva je ova koja bi se mogla uvjetno nazvati razina izmišljanja ili inovacije financijske arhitekture. Dakle, u tom smislu postoji cijeli niz različitih radova, odnosno radova iz različitih perspektiva koji se bave promišljanjem nove svjetske financijske arhitekture, dakle novog sklopa dakle institucija i pravila koje bi na određeni način bile
kontra, odnosno koja bi funkcionirala kao oponent sada dominantnom razumijevanju financijskog sustava. Zadnji puta kada se to ozbiljno razmišljalo, odnosno kada su se donosile ozbiljne odluke, to je dakle bilo 44. u Bretton Woodsu, i od tada su ovi Keynesovi razno razni prijedlozi, počevši od stvaranja svjetske valute, i dalje na repertuaru. Međutim, čini mi se da je to još uvijek više u ovoj jednoj, da tako kažem, domeni dobrih želja nego što postoji stvarna osnovica, stvarna politička i ekonomska osnovica za takav tip masovne, odnosno masivne preobrazbe financijskog krajolika. Naime, uvjeti unutar kojeg se raspravljalo u Bretton Woodsu više nisu prisutni. Tokom ovih desetljeća su se stvari na političkoj sceni na drugačiji način razvile, tako da mi se čini da u tom smislu mogućnost djelovanja odozgo, odnosno stvaranje novih, nove financijske strukture odozgo, to je nešto što se čini u najmanju ruku upitnim. Naravno, to je sasvim legitimna tema za neko oblik teorijske rasprave i za teorijske radove, međutim u nekom stvarnom političkom smislu sve tendencije zapravo ukazuju da se ide prema suprotnom cilju, odnosno prema pojačavanju ove financijske hegemonije. Ipak, kada se govori o tim različitim pokušajima stvaranja nove financijske arhitekture, onda je najmanje dvije stvari, možemo i dalje to razmatrati, ali najmanje dvije stvari, čini mi se, treba uzeti u obzir. Prvo, činjenica, dakle, da s obzirom da imamo sad posla sa novim financijskim institucijama, onaj tip regulacije koji bi bio primjenjiv na depozitarne, klasične depozitarne institucije, tipa dakle, tradicionalne banke, i u tom smislu koji bi bio usmjeren isključivo na pasivu banaka, dakle, koji bi gledao bančine obveze i u tom smislu ih pokušao regulirati, taj pristup naravno ne bi bio dovoljan, zato što onaj tip institucija koji danas dominira na financijskim tržištima jednostavno nisu depozitarne institucije, dakle one kroz plasmane kredita ne stvaraju depozite i u tom smislu ne sudjeluju u ovom procesu ponude novca. Pa u tom smislu i svaka politika središnje banke koja bi išla za time da se regulira politika ponude novca bi bila osuđena, dakle, na neučinkovitost. I u tom smislu različiti autori iz marksističke i za postkeynesijanske strane upućuju na potrebu zapravo reguliranja aktive, odnosno imovine financijskih institucija, jer je za ove nove igrače na financijskim tržištima, to je dakle ključno mjesto u njihovoj bilanci. To je način, dakle, kroz trgovanje različitim financijskim proizvodima, to je način na koji oni zapravo dolaze do tržišta i profita. To je dakle jedan moment koji bi svakako, kada bi krenuli neki oblik teorijske razrade nove financijske arhitekture, to je ono što bi trebalo uzeti u obzir. I drugo pitanje na istoj razini jest pitanje kapitalnih kontrola, koja je, dakle, to je ono što je sa primjerice u Europi, sa Europskom unijom i eurozonom i svim tim zapravo prisilnim oblicima financijske liberalizacije u zemljama jugoistočne Europe, i mislim tu na eksternu i internu financijsku liberalizaciju, to je pitanje koje je stavljeno potpuno po strani. Međutim, u trenucima krize čak je i MMF ponovo pokušao, dakle, mislim da je to bilo 2010. kada je izašao jedno od istraživanja Međunarodnog monetarnog fonda, gdje se ponovo pokušalo reevaluirati sadržaj i funkcija kapitalnih kontrola, budući da se pokazalo da zemlje koje su na ovaj ili onaj način zadržale neke oblike kapitalnih kontrola, da su one zapravo bolje prošle u krizi, odnosno da su se nekako lakše snašle sa tim kriznim
udarima, pa je to u onom momentu, da tako kažem, amnezije Međunarodnog monetarnog fonda i privremenog gubitka identiteta, sve se naravno veoma brzo vratilo na svoje, dakle čak je i to došlo ponovno na agendu. I mislim da tu doista postoji empirijski i teorijski dobra osnova za određeni tip inzistiranja na kapitalnim kontrolama, barem u onom smislu u kojem možemo tvrditi da ne bi samo bila riječ o politički motiviranoj intervenciji, nego jednom tipu regulacije koja bi imala i da tako kažem, ekonomsku smislenost, jednu pragmatičnu smislenost u tom pogledu. Naravno, tu bi bilo pitanje koje bi se dakle otvaralo u Europi, bilo pitanje da koji tip, odnosno koji stupanj kapitalnih kontrola bi bilo poželjno uvesti. Dakle, obično razlikujemo kontrole priljeva kapitala i kontrole odljeva kapitala i tu je moguće dakle primijeniti cijeli spektar mjera od naprosto zabrane do različitih oblika restrikcija, oporezivanja itd. I sad, s obzirom na šire monetarne aranžmane, nešto ću zapravo o tome reći još kasnije, trebalo bi vidjeti kakve se dakle kapitalne kontrole mogu uvesti s obzirom na ovaj jedan širi institucionalni aranžman koji bi bio u tom trenutku na snazi. Međutim, ako na trenutak ostavimo po strani ovo pitanje mogućeg stvaranja nove financijske arhitekture na, ako ne na svjetskoj razini, onda barem na kontinentalnoj razini, ono što ostaje ljevici na razini svake pojedine formacije, odnosno na razini svake pojedine zemlje, jest razmišljanje kako zapravo socijalizirati bankarstvo u svojoj matičnoj zemlji. I tu, ako stvari gledamo iz pozicije jugoistočne Europe, tu stvari su zapravo zabrinjavajuće složene, ja bih rekao. Dakle, što bi zapravo značila na toj razini ovaj pojam socijalizacije banaka, što bi zapravo taj zahtjev na toj razini značio, to jest kako bi ga mogli sebi predstaviti. Pa u tom smislu mislim da je najjednostavnije reći da na razini tih pojedinih formacija zahtjev za socijalizacijom banaka bi jednostavno podrazumijevao da banke, kako je neko jednom prilikom istaknuo, da banka, odnosno posao bankarstva, ponovno postane dosadan. Odnosno, to bi značilo da se banke moraju, odnosno poslovne prakse banaka se moraju svesti na one klasične funkcije, na tri klasične funkcije koje se tiču depozita, prikupljanja depozita, izdavanja kredita, dakle kreditnih plasmana i platnog prometa. To je, to je dakle zahtjev unutar kojeg bi poslovanje banaka moglo biti socijalizirano. Drugim riječima, to je zahtjev koji bi onda omogućio da poslovanje banaka bude na određen način demokratski uračunljivo, dakle da bude podruštveno. Dakle, da se poslovanje banaka u tom smislu na određeni način svede na nekakve razumljive forume koje bi se onda mogle povratno kontrolirati. Mogu samo ovako unaprijed reći da ovaj veoma često postavljen zahtjev za nacionalizacijom banaka naprosto je ne samo nedovoljan, nego i u određenom smislu neizvediv za mnoge zemlje, zapravo za sve zemlje jugoistočne Europe. Nacionalizacija banaka je moguća u onoj mjeri u kojoj se nacionalizacija događa putem nesolventnosti banaka ili putem otkupa, samih banaka, odnosno samih imovina i sam imovine i obveze pojedinih poslovnih subjekata, ili naprosto kroz čistu eksproprijaciju. Dakle, nasilnu eksproprijaciju. Nijedna od tih opcija ne čini mi se plauzibilnom. Prvo, ovi procesi o kojima smo govorili, dakle, procesi financijalizacije su se reflektirali na zemlje jugoistočne Europe na taj način da su zapravo stvorili jednu bankocentričnu privredu
u kojima banke ne samo da nisu nesolventne, nego su zapravo naj, pod navodnicima, najzdraviji dio cjelokupne privrede. Prema tome, nacionalizacija kroz nesolventnost se ne čini kao plauzibilna opcija. Ideja da država uđe u određene banke kupujući njihove udjele, također s obzirom na kapacitete, posebno fiskalne kapacitete države danas, nije plauzibilna strategija, što više mnoge zemlje periferije eurozone su upravo tako bile uvučene u ovaj pogubni vrtlog u kojem su sada. I konačno, unilateralna eksproprijacija, koja je možda ovako zvuči zanimljivo za možda neke frakcije na ljevici, bi zapravo efektivno značila za te pojedine male otvorene ekonomije poput Hrvatske, Slovenije, Srbije itd. bi zapravo značila zatvaranje tih privreda s obzirom na međunarodna tržišta i to bi dakle imalo upravo suprotne učinke, upravo suprotne učinke od onih koji su nominalno zastupani, ako ih doista ozbiljno zastupe takvu politiku. Dakle, u tom smislu sam proces, sam dakle postupak nacionalizacije ili sam zahtjev za nacionalizacijom nije dovoljan. Dakle, s jedne strane se on pokazuje kao tehnički veoma teško izvediv, dakle različite opcije nacionalizacije se ne pokazuju kao plauzibilne. S druge pak strane, čak i kada bi država ušla u vlasničku strukturu pojedinih važnih banaka, to još uvijek ne znači da bi se i poslovanje tih banaka promijenilo. Notorna je činjenica za većinu zemalja jugoistočne Europe veliki stupanj privatiziranosti bankarskog sektora i veliki udio stranog kapitala za bankarske sektore tih zemalja. Međutim, čak i u slučajevima zemalja koje su zadržale određeni značajni postotak državnog vlasništva, vidimo da je zapravo konkurencija i uvjeti poslovanja su prisilile i te državne banke da se ponašaju veoma slično na veoma sličan način na koji se dakle ponašaju dakle privatne banke. Dakle, osim što taj proces eventualne nacionalizacije zapravo se ne izgleda sasvim izvediv. Također, kada bi se on dogodio, on još ne bi značio ovo što ljevica načelno zahtijeva, socijalizaciju. Socijalizacija je nešto drugo. Dakle, socijalizacija bi u tom smislu zahtijevala jedan tip uračunljivosti, dakle stvaranje određenih mehanizama koji bi garantirali uračunljivost bankarskog sustava, demokratsku uračunljivost bankarskog sustava i da djelovanje tog sustava u, da tako kažem, razvojne svrhe. A sama promjena vlasništva pri tome, dakle, može, a i ne mora značiti prvi korak prema tome, ali svakako je pogrešno, u svakom slučaju je pogrešno, dakle, zamišljati da će sama vlasnička transformacija tu bilo što u tom smislu pozitivno promijeniti. Dakle, kada razmišljamo što je dakle za zemlje periferije u tom smislu moguće iz te perspektive dakle različitih lijevih pozicija u zemljama periferije, onda vidimo dakle da imamo nekoliko problema. Prvi ove koji sam dakle naveo, naime činjenicu da banke čak i u tim zemljama nisu jedini važni igrači na financijskim tržištima. Druga stvar je, naravno, činjenica da je izuzetno teško voditi transformativnu politiku u tom smislu unilateralno. Dakle, činjenica je da se stvari na razini Europe, odnosno na razini eurozone, mijenjaju u sasvim suprotnom smjeru. Dakle, samo možda mala digresija o tome. Čini mi se dakle da je za europske elite danas dovoljno to da nađu određeni tip mehanizma koji bi omogućio solventnost banaka i koji bi dakle omogućio normalno funkcioniranje banaka i odvojio države
odvoje, pardon, dugove pojedinih banaka od dugova pojedinih država. I kada bi se kroz određene načine financiranja takvog jednog mehanizma stvorila osnovica za, dakle, za normalni rad bankarskog sustava ovakav prema ovim, dakle, premisama na kojima trenutno djeluje u Europi, mislim da bi europske elite bile potpuno zadovoljne s činjenicom da se onda povratno pojedine države mogu pustiti bez značajnih posljedica da naprosto odu u, po navodnicima, bankrot, odnosno da, da države bankrotiraju pod uvjetom, dakle, da je bankarski sektor stabilan, odnosno da su ključne, da su ključne banke stabilne. I u tom smislu mislim da napor raznih europskih elita ide upravo je upravo suprotstavljen ili ide u suprotnom smjeru od ove ideje ljevice koja traži socijalizaciju, odnosno demokratsku i ekonomsku uračunljivost bankarskog sustava. I u tom smislu, kada, dakle, ako sad napustimo ovu razinu stvaranja nove financijske arhitekture i dakle, spustimo se stepenicu niže, čini mi se, dakle, da postoji nekoliko zahtjeva koji još uvijek zadržavaju neki oblik ekonomsko-političke plauzibilnosti, koja, dakle, riječ o zahtjevima koji se mogu na određeni način dalje upotrijebiti za različite oblike progresivnih politika, barem na ovoj, barem na ovoj nominalnoj razini. Dakle, ono što u tom smislu se može napraviti jest tražiti ili postaviti zahtjev za jednim oblikom nove, odnosno više razine adekvatnosti kapitala, odnosno da se može postaviti zahtjev koji bi stvorio mehanizam da se sama kreditna ekspanzija, odnosno samo poslovanje banaka uskladi sa poslovnim ciklusom kroz koje pojedine zemlje prolaze. Dakle, ono što bi bilo izuzetno bitno za zemlje periferije jest da se ova procikličnost kreditne ekspanzije na određen način, ako ne ukloni, a onda barem neutralizira različitim mjerama koje se onda tiču zapravo načina na koji banke obavljaju svoj temeljni posao. Naravno da se unutar toga bi se trebalo, dakle, razmisliti do koje mjere će biti dopušteno korištenje različitih financijskih instrumenata od strane banaka. Dakle, treba u tom smislu naprosto razmotriti koji je učinak novih financijskih proizvoda o kojima je na početku bilo riječi i regulatornih mjera koje bilo monetarna vlast, bilo dakle, izvršna vlast može dakle, ponuditi kako bi se ova neusklađenost između kreditne ekspanzije i poslovnih ciklusa svela na dakle, nekakav, zanemarivu razinu, a onda razinu koja ne bi značila, koja ne bi, dakle, značila značajnu štetu. Ono što također mi se čini kao mogući smjer kretanja prema svođenju banaka na ove tri temeljne funkcije koje se tiču, dakle, da opet ponovim, plasmana kredita, prikupljanja depozita i platnog prometa, jest pitanje regulacije veličine banaka, osobito, dakle, u malim državama je to bitno. Naime, kada bismo imali određeni tip regulatornog okvira koji bi dakle, podržavao razne oblike lokalnih i municipalnih banaka, to bi bilo onda dakle, nešto što bi središnja banka mogla na lakši način ispratiti i što bi se moglo na jednostavni način regulirati. Dakle, inzistiranje na, da tako kažem, manjim depozitarnim institucijama, dakle, na različitim oblicima, recimo, stambenih štedionica i manjih banaka koje su onda specijalizirane za pojedine poslove, recimo malo i srednje poduzetništvo, to je onaj jedan, da tako kažem, pragmatični korak koji bi
ne samo smanjio složenost bankarskog sustava, nego onda povratno i omogućio veću regularnost njihovog poslovanja i omogućio u tom smislu jednostavniji nadzor, pa u tom smislu onda na kraju i demokratsku uračunljivost takvih oblika dakle banaka ili štedionica. Međutim, naravno tu onda ostaje problem što je sa velikim projektima koji se ne bi mogli na taj način financirati, dakle što je sa onim doista masivnim projektima koje te štedionice ili manje banke na lokalnoj razini ili kooperativne banke koje se također zajavljaju kao jedan oblik rješenja, što je dakle sa takvim projektima, tu bi svaka pojedina formacija morala donijeti vlastiti set zakona i morala bi dakle iznaći načina da stvori određeni moment unutar bankarskog sustava koji bi omogućio dakle kreditne plasmane za te najveće projekte, a koji istovremeno ne bi onda ugušio, odnosno narušio tu jednu novu stvorenu financijsku strukturu koja se temelji dakle na manjim bankarskim jedinicama, dakle na raznim oblicima municipalnih banaka, štedionica, različitim oblicima dakle kooperativnih zadrugarskih banaka itd. Jednako tako ono što bi svakako morao biti dio progresivne strategije ljevice u tom smislu jest pitanje bankarskih bonusa i pitanje naknada za bankarski posao. Kao što je dakle i u zemljama naprednog kapitalizma upravo taj segment poslovanja najizdašniji u smislu naknada i plaća, tako je i u mnogim zemljama jugoistočne Europe, dakle mnogim postsocijalističkim tranzicijskim privredama, upravo taj je segment najizdašniji u plaćama, tako je primjerice u Hrvatskoj, ako ste zaposleni u financijskoj industriji, dakle onda ste zaposleni u sektoru koji ima prosječno najveću plaću, dakle čak veću od primjerice plaća u medicinskom sektoru, dakle bolje ste plaćeni i od kirurga i od bilo kakvih oblika dakle javnih službenika, primjerice u zračnom prometu ili na sveučilištu ili tako dalje. Dakle, to je naprosto jedan proizvod ili nusproizvod koncentriranosti i profitabilnosti bankarskog sustava u proteklih dakle, desetljeće ili desetljeće i pol, kako u kojoj zemlji. To je dakle još jedan moment koji bi dakle trebalo, koji bi u tom smislu trebalo staviti na agendu ljevih politika. Jednako tako, ono što je sada postalo na određeni način zanimljivo ili došlo u središte pozornosti je pitanje takozvanih rejting agencija koje ocjenjuju vrijednost, odnosno rizičnost pojedinih financijskih proizvoda. To je također nešto što bi trebalo do određene mjere biti socijalizirano, dakle rating agencije bi svakako trebale izgubiti ovaj profitni motiv koji ih vodi ocjenjivanju pojedinih obveznica ili drugih financijskih, odnosno vrijednosnih papira. I to je nešto što je zapravo fundamentalno ne samo na ovoj lokalnoj razini, da tako kažem, nego i na razini sprječavanja razvoja novih financijskih mjehura koje se onda tiču zapravo ove razine koje smo prethodno dotakli, dakle nove financijske arhitekture na razini recimo Europe ili svijeta. Na koncu čini mi se da je sve ovo što sam do sada rekao uvjetovano jednom fundamentalnom činjenicom koja se tiče zemalja jugoistočne Europe, a to je činjenica da se socijalizacija banaka ili svaki pokušaj osmišljavanja socijalizacija banaka u zemljama jugoistočne Europe odvija u privredama koje su ne samo izuzetno fragilne, kao što sam naglasio, nego su u nekim slučajevima i euroizirane do značajne razine,
dakle do mjere do koje zapravo imamo dvije valute na jednom području. Dakle, za sve ove zemlje koje nisu ušle u Europsku uniju ili nisu ušle u eurozonu, dakle za sve njih u većoj ili manjoj mjeri vrijedi činjenica da su neformalnim putevima vezane za euro. I budući da su neformalnim putevima vezane za euro, to je dakle činjenica koja povratno onemogućuje autonomnu monetarnu politiku. I u tom smislu stavlja, barem u onoj mjeri u kojoj je središnja banka dužna provoditi one mjere koje će garantirati financijsku stabilnost, pa se mora dakle konsekventno usredotočiti na devizni tečaj i vrijednost dakle domaće valute, to je stavlja u jedan veoma pasivni podređeni položaj bankarskom poslovnom sektoru. I to smo dakle opet vidjeli na jedan tako, možemo reći, perverzan način u ovom periodu prosperiteta, gdje su dakle banke zarađivale stjecale svoje profite kroz takozvane carry trade operacije, dakle računajući na izražene diferencijale u kamatnim stopama između zemlja dakle naprednog kapitalizma, zemalja dakle Europe i zemalje periferije, odnosno zemalje jugoistočne Europe. U tom smislu je program deeuroizacije, dakle program uklanjanja eura iz kao paralelne valute iz sustava, iz monetarnih sustava zemalja periferije, zapravo fundamentalna pretpostavka bilo kakvog pokušaja dakle socijalizacije banaka. Dakle, potpuno je u onoj mjeri u kojoj dakle imamo posla sa dvije valute na jednom području i u kojem zapravo monetarna vlast mora, da tako kažem, paziti istodobno i na priljeve stranog kapitala koji dolaze zbog, dakle, koji su naime bar u ovom periodu prije razduživanja dolazili zbog razlike u kamatnim stopama, i mora dakle paziti na cjenovnu stabilnost i na probleme tečaja i inflacije. To je dakle situacija u kojoj su do određene mjere, čak i kada bi htjela imati neki oblik progresivne politike, to je situacija u kojoj su ruke središnje banke, odnosno ruke monetarne politike zapravo vezane. Tu nema mogućnosti autonomne monetarne politike, pa bi onda i svaki pokušaj socijalizacije bankarskog sustava zapravo u tom smislu izvisio na toj razini konstitucije samog monetarnog prostora, jer bilo kakav tip uračunljivosti, demokratske uračunljivosti u kojoj bi se umiješala dodatna valuta, dakle valuta koja nije pod jurisdikcijom zemlje o kojoj je riječ, stvara dakle značajne probleme i zapravo obesmišljava svaki pokušaj socijalizacije bankarskog sustava. U tom smislu dakle treba dakle naglasiti da ako se s ove lijeve pozicije želi dakle napraviti nekakav progresivan pomak od naprosto nove regulacije ili re-regulacije postojećeg bankarskog sektora prema nečemu što bi bila socijalizacija bankarskog sektora, treba dakle naglasiti da nacionalizacija bankarskog sustava po svojoj prilici ne može sama donijeti željene rezultate, i da tu osim samih banaka na koje je usmjerena sva pažnja, postoje i problemi koji su vezani uz nove igrače na financijskim tržištima s jedne strane i u zapravo različite ekonomsko-političke aranžmane koje predstavljaju osobitu poteškoću za ove periferne privrede. I kada dakle to skupimo na jedno mjesto, tu zapravo dobivamo jedan prilično složen skup problema koji se očito neće moći riješiti jednim potezom. Dakle, ne čini mi se da je moguće zamisliti jednu reformu, ma kako složenu i ma kako izvedenu bilo, reformu bankarskog sustava koja bi mogla riješiti
istovremeno i probleme socijalizacije banaka i probleme koji su vezani onda uz razne ekonomsko-političke aranžmane koje su, dakle, koje su određene zemlje u ovom ili onom momentu potpisale. Hrvatska, dakle, veoma brzo ulazi u Europsku uniju i svi ovi problemi euroizacije privrede, odnosno visokog stupnja euroizirane privrede će tada dobiti još dakle, značajni izraz, dakle, dobit će samo još veću oštricu i u tom smislu će se i za zemlje koje su sada, dakle, negdje na granici između dakle, uobičajenog stanja postsocijalističkih formacija i Europske unije. Dakle, i za njih će ovaj proces stupanja u Europsku uniju donijeti tu dodatnu poteškoću, dakle, konačno odlučivanje, dakle, da li će strategija biti ulazak u Europsku uniju bez ulaska u eurozonu, ulazak u Europsku uniju sa mogućim ulaskom u eurozonu, ali sa ovim opt-out opcijom koju su primjerice zadržale neke zemlje koje su ušle u takozvani ERM2 sustav prilagodbe, ili će naprosto značiti istovremeni ulazak, dakle, odnosno prihvaćanje ulaska i u Europsku uniju i u eurozonu. I to će zapravo biti novi za, dakle, ove preostale zemlje jugoistočne Europe, to će biti novi, da tako kažem, politički setting unutar kojeg će ljevica morati promatrati i onako složeno pitanje moguće socijalizacije bankarskog sustava. Tako da, u nekom zaključku rekao bih da se u ovom trenutku, s obzirom, dakle, na složenost ove zadaće koju sam pokušao ukratko opisati, ne treba stidjeti pojedinih pragmatičnih koraka koji mogu izgledati u određenom trenutku kao puki reformistički manevar, jer čini mi se da ovako konsolidiran i složen bankarski sustav se može transformirati u progresivnom smislu samo korak po korak. Zahvaljujem.